Od 8. maja do danas u porodilištu Prijepoljske bolnice rođene su 4 bebe. Njihovim majkama predstavnici Crvenog krsta uručili su poklon pakete, čime je nastavljena tradicionalna dugogodišnja akcija paket za novorođenu bebu koja se sprovodi u nedelji Crvenog krsta, a u okviru koje će poklone dobiti sve bebe rođene u periodu od 8. do 15. maja. Za sve bebe nebitno je iz koje su opštine, znači pošto je porodilište Prijepolje i za opštine Sjenica, Nova Varoš, nekad se desi da budu i iz Priboja, znači ne pravimo razliku za sve, znači bebe koje su rođene dobije maje skromne poklone. Nedelja koja je najljepša nedelja u Crvenom krstu, to je nedelja u kojoj se mnoge aktivnosti sprovode, a jedna među najljepšim akcijama je svakako akcija paket za novorođenu bebu. Na neki način i ovom akcijom Crveni krst pridružuje se borbi protiv bele kuge. Nažalost, svake godine je sve manje beba, mi bi željeli da to bude veći broj, da se što više djece rađa, tako da bi akcija imala još veći odjek kada bi se bebe, da kažem, ili roditelji potrudili da što više bude beba na ovom svijetu novih. Majke beba rođenih u nedelji Crvenog krsta zahvalile su se na poklonima koji će im značiti u prvim danima sa njihovim bebama. Paket obično sadrži osnovne potrebe za bebu, higijenski paket za majku i čestitku koja se pakuje u kese sa oznakom akcije.